Projekat nacionalne prestonice kulture za gradski kulturni centar Užice veoma je značajan jer će omogućiti da se ova ustanova kulturno i programski uzdigne na viši nivo. U susret ovoj manifestaciji gradski kulturni centar osmislio je bogat plan i program za ovu godinu. Realizacija sadržaja planiranih za 2024. godinu uskoro počinje, a programi će biti u dosta većem broju u odnosu na prethodnu. Oni programi koje će Gradski kulturni centar realizovati u toku 2024. godine jesu Nova godina i kulturno leto, 55. smotra recitatora Pesniče naroda mog, 42. smotra amatersko narodnog stvaralaštva u Ravnima, Viteški dani u susret Vidovdanu, konkurs za mlade umetnike za izlagačku sezonu 2025. godine, program Grad galerija, to je velika izložba likovnih umetnika Atelje Ars, program Dečji kulturni centar i naravno programi u okviru projekta Užice prestonica kulture 2024. godine. Ono što bih ja posebno istakao jeste da ćemo pored programskih aktivnosti mi nabaviti i znatnu količinu tehničke opreme koje će nam omogućiti da unapredimo kvalitet našeg rada ne samo u okviru ove godine i projekta Užice prestonica kulture nego i u buduće. Program je podeljen po oblastima. Što se tiče oblasti muzike, Gradski kulturni centar će se potruditi da različiti žanrovi od klasike i džeza do savremene i elektronske muzike budu na njihovom programu, dok će u okviru kulturnog leta tradicionalno biti održani koncerti na gradskom trgu. U okviru Nacionalne prestonice kulture bit će održan treći Bazum Jazz Festival koji će ove godine biti međunarodnog karaktera. Što se tiče aktivnosti iz oblasti likovnih umetnosti, tu ćemo imati značajne ovako promene. Prvo što je, kada je u pitanju sam izlagački prostor, Gradski kulturni centar kroz program Dodirni svetlost planira da u okviru projekta Užice prestonica kulture opremi svoj izlagački prostor adekvatnom galerijskom rasvetom i opremom, kao i da razvije metodologiju koja će približiti naše izložbe slepim i slabovidnim osobama. Po prvi put ćemo sprovesti konkurs za izlagačku sezonu 2025. godinu za mlade umetnike do 35 godina. Mi ćemo na taj način moći da planiramo i da tačno znamo broj izložbi koji ćemo realizovati u narednom periodu. Naravno, plan je da taj konkurs i da se ta praksa nastavi. Taj konkurs će biti po uzoru na slične ustanove, najviše po uzoru na Dom omladine u Beogradu, koji takođe imaju konkurs za mlade umetnike. Projekat Grad galerija, odnosno velika izložba umetnika Atelje Ars, također će biti sastavni deo ovogodišnjeg programa Gradskog kulturnog centra. Kroz projekat Dečijeg kulturnog centra organizovaće se i razne likovne radionice, kao i gostovanja referentnih umetnika i pedagoga. Kada je u pitanju scenska umetnost, mi dalje naravno nastavljamo da negujemo saradnju sa udruženjima, amaterskim pozorištima i tako dalje. Međutim, cilj je i da probamo da dovedemo što veći broj profesionalaca, dakle da organizujemo profesionalne predstave. Ono što je značajno jeste da ćemo u okviru ovog projekta nabaviti jednu montažnu binu sa pratećim mobilijarom, nosačima rasvete i sve što je neophodno da bi mogli da realizujemo naše programe i u javnom prostoru. O aktivnosti u oblasti filma u pitanju, naravno, nastavljamo tradicionalnu saradnju i sa Francuskim institutom i sa Austrijskim kulturnim forumom i sa Festivalom Slobodna zona i tako dalje, ali ono što je jako bitno jeste da ćemo ove godine biti domaćin Međunarodnog festivala dokumentarnog filma Interakcija 2024, dakle i samog festivala i filmskog kampa i svih onih ostalih pratećih programa, radionica, masterklaseva, dakle koje će se organizovati u Gradskom kulturnom centru. Također, ni ove godine neće biti izostavljena smotra recitatora Pesniče naroda mog, a u okviru prestonice organizovat će se Fantast Fest. U okviru Nacionalne prestonice kulture Gradski kulturni centar će učestvovati sa 11 različitih celina, koje će biti namenjene za sve generacije. Ovu godinu također prate i veliki infrastrukturni radovi, kao što je rekonstrukcija prvog sprata studija Omladinskog kluba, velike sale na spratu, a također i izgradnja Dečijeg kulturnog centra i galerije keramike, što će unaprediti rad ove ustanove.